Poštovani gledaoci, dobroveče. Na današnji dan prije 14 godina u 47. godini preminuo je Mirza Delibašić Kinđe, najbolji bosansko-hercegovački sportist svih vremena. Osim što je bio vrhunski sportist, Kinđe je bio jedan od najomiljenijih ljudi u Sarajevu i Jugoslaviji uopće. Danas se po njemu zove legendarna dvorana na Sarajevskoj Skenderiji. Mirza Delibašić je rođen 9. januara 1954. godine u Tuzli. Sportsku karijeru započeo je 1968. kada je postao pionirski prvak Bosne i Hercegovine u tenisu. Iste godine postaje i član Tuzlanskog košarkaškog kluba Sloboda, gdje igra sve do 1972. godine kada prelazi u Sarajevsku Bosnu i svoju prvu utakmicu igra protiv Splitske Jugoplastike. Za Bosnu je odigrao 700 utakmica i postigao približno 14.000 koševa. Mirza Delibašić je kao igrač predvodio Bosnu do naslova prvaka Evrope 1979. godine. Bio je i jedna od zvijezda španskog kraljevskog kluba Reala iz Madrida, gdje je ostvario zapažene rezultate. Kao selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine u Njemačkoj 1993. godine ostvario je dotad najveći uspjeh BH košarke na evropskim prvenstvima, osvojivši 8. mjesto. U dresu jugoslavenske reprezentacije bio je prvak Balkana, Evrope, svijeta i olimpijski pobjednik. Osvojio je sve što se moglo osvojiti. Dres Jugoslavije obukao je 176 puta i postigao 1759 poena. Dobitnik je mnogih sportskih i društvenih priznanja, a u četiri navrata biran je za najboljeg sportistu Bosne i Hercegovine. Za najbolje košarkaše Jugoslavije proglašen je 1980. Jedan Bosni i Hercegovini ostao je i u toku opsade, odbivši poziv rukovodstva Reala da opkoljeno Sarajevo zamijeni Madridom. Smrt ga je zatekla na mjestu direktora KK Bosna 8. decembra 2001. godine.